الله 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Neka je sva slava i hvala samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka su salavati i salami na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sva ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju i u svakom stanju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja, osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo, jalla wa ala, da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, svoj život popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. U ovim našim emisijama govorimo o lijepom obhođenju sa svim ljudima s kojima se svakodnevno susrećemo. Svakako na to lijepo ponašanje, lijepo obhođenje s naše strane, na to najveće pravo imaju naši najbliži, odnosno naši roditelji. Pa u našoj prethodnoj emisiji govorili smo o veličini roditeljskog prava, o veličini roditeljskog prava kod njihove djece. Kroz sve te šerijatske tekstove iz Kur'ana Kerima i hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, koji smo spomenuli u toj našoj prethodnoj emisiji, mogli smo da zaključimo da je roditeljsko pravo najveće ljudsko pravo, najveće ljudsko pravo. Nakon prava Allaha subhanahu wa ta'ala, najveće pravo imaju roditelji kod svoje djece. Kroz te šerijatske tekstove također, govoreći o veličini roditeljskog prava, mogli smo i uvidjeti koliko je vrijedno, koliko je to vrijedno i koliko Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje za dobročinstvo prema našim roditeljima. Pa smo mogli, dakle, vidjeti da je dobročinstvo prema roditeljima jedno od dijela koje zasigurno vodi u džennet. Također, to je jedno od najboljih dijela kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobročinstvo prema roditeljima razlog je produžetka čovjekovog života i razlog povećavanja bereketa čovjeku u njegovom imetku. Također, dobročinstvo prema roditeljima razlog je primanja naše dove kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da naša dova bude dova mustedžaba, odnosno dova koja se prima kod Allaha subhanahu wa ta'ala.
Također, dobročinstvo prema roditeljima je i razlog primanja ostalih dijela, naših dijela, kod Allaha subhanahu wa ta'ala i brisanja naših grijeha. I također, mnogi drugi ciljevi, mnoge druge koristi, mnoge druge odlike, vrijednosti nalaze se u našem dobročinstvu prema našim roditeljima. Šta nam sve to pomaže da budemo dobročinitelji prema našim roditeljima? Šta nam pomaže da činimo iz dana u dan, neprekidno, dobročinstvo prema našim roditeljima, da budemo u pravom smislu dobročinitelji, da dajemo svojim roditeljima prednost nad nama samima, našom porodicom, našom djecom, našom suprugom? Šta nam to pomaže da činimo dobročinstvo našim roditeljima u svemu što oni požele, u svemu što oni zatraže od nas, u svemu onom što ih čini zadovoljnim, u svemu onome što nije grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala. O tome uz Allahovu dozvolu govorimo nešto u ovoj našoj emisiji Vjera je ophođenje. Dakle, od onoga što nam pomaže u našem dobročinstvu prema roditeljima jeste i sljedeće. Svakako, svjesnost i poznavanje vrijednosti činjenja dobročinstva roditeljima kroz šerijatske tekstove, dakle kroz kuranske ajete i hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, saznajemo koliko je vrijedno biti dobročinitelj prema svojim roditeljima, činiti im dobročinstvo, hizmetiti im. I na drugoj strani, također, kroz šerijatske tekstove iz Kur'ana Kerima i hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, upoznajemo se koliko je opasno biti neposlušan, nepokoran svojim roditeljima. Pa zasigurno ono što čovjeka pokreće da čini dobra djela jeste poznavanje vrijednosti činjenja dotičnog dobrog djela i opasnost, pogubnost zapostavljanja tog djela. Dakle, zasigurno ono što će nam pomoći da istrajemo u činjenju dobročinstva našim roditeljima jeste poznavanje ovih kuranskih ajeta i hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, koji govore koliko je vrijedno biti dobročinitelj svojim roditeljima. Zatim, zasigurno ono što nam pomaže u činjenju dobročinstva našim roditeljima i da u tome ustrajemo jeste svjesnost njihovog prava kod nas. Svjesnost koliko su se oni zalagali i dan danas zalažu se za naše dobro. Koliko nam oni i dan danas, oni nama, jeste, oni nama čine dobročinstvo. U našoj ranoj mladosti, kada smo bili nejaki, kada smo bili potrebni njih, oni su bili tu pored nas. E sada je došlo vrijeme da mi budemo pored njih, da ih mi hizmetimo. Kako? Ih izmetiti ih, činiti sve što ih čini zadovoljnim, činiti svako djelo što ih čini zadovoljnim, koje ih čini zadovoljnim, kako u tome uspijevati i kako u tome ustrajati, jeste da se prisjećamo šta su sve naši roditelji žrtvovali za nas. Koliko su se žrtvovali naša majka i naš babo da bi nama bilo dobro. Zamislimo samo koliko nas je majka nosila u svome stomaku. 9 mjeseci, kako nas je s mukama rađala, zatim nakon toga određeni period, duži period, dojila nas. Svo to vrijeme doživljavala teške, nesnosne bolove, međutim svi ti bolovi njoj su bili dragi, njoj su bili prijatni, podnosila ih je sa zadovoljstvom gledajući u nas. Kada bi došao u pitanje naš život, ona bi bez imalo dvoumljenja sebe dala za nas, da ona umre, a da mi ostanemo u životu. Na drugoj strani, babo svakodnevno išao je tamo amo, skupljao na faku, donosio nam kući, da ne bismo bili gladni, da imamo što imaju i druga djeca. Nimalo se nije stidio raditi bilo kakav posao, samo da nam donese zaloga i hrane stečen na halal način. Zatim, dolazeći kući, opet
s našom majkom zajedno učestvovao je u našem odgoju, po dani sticao na faku, opskrbu, po noći zajedno s našom majkom odgajao nas i tako svakodnevno, i tako danonoćno. Pa onaj koji se bude prisjećao svega onoga što su roditelji žrtvovali za njega, zasigurno i on će sebe posticati i natjeravati svoju dušu da bude dobročinitelj svojim roditeljima. A zar ima neko preči nakon Allaha subhanahu wa ta'ala na dobročinstvo od naših roditelja? Zatim, šta nam pomaže u činjenju dobročinstva prema našim roditeljima? Jeste i da sebe postavimo u njihovu situaciju. Sutra i mi, prije ili kasnije, bit ćemo roditelji. Ako nas Allah poživi, dadne nam života, bit ćemo roditelji. Sutra i mi, većina nas, Allah najbolje zna, doživjet ćemo njihove godine, njihove današnje godine. Doživjet ćemo starost, duboku starost. I mi ćemo biti potrebni dobročinstva naše djece. Pa zamislimo sebe u njihovom položaju. Zar bismo voljeli kada doživimo njihove godine, kada doživimo 50. 60. 70. godinu, da nas djeca ostavljaju, da se udaljavaju od nas, da se ne odazivaju na naše pozive, da ne uslišavaju naše potrebe i slično? Da li bismo mi voljeli da se na takav način naša djeca ophode prema nama, kada ih budemo najpotrebniji? Ne bismo zasigurno, niko od nas to ne bi volio. E isto tako, nemojmo dozvoliti sebi da budemo takvi prema našim roditeljima. Prisjećajmo se da bismo mi željeli to isto dobro, zato to isto dobro ponudimo i svojim roditeljima. Zatim, zasigurno ono što će nam pomoći u činjenju dobročinstva našim roditeljima jeste da što je god moguće više izučavamo kazivanja o dobrim Allahovim robovima koji su bili i dobročinitelji prema svojim roditeljima. Prije svega vjerovjesnici, poslanici, zatim ashabi, zatim nakon njih. Kako, na koji način oni su činili dobročinstvo svojim roditeljima, koliko su ih izmetili, koliko su davali prednost svojim roditeljima nad samima sobom, nad svojom porodicom i u tome ustrajavali cijeli svoj život. Zatim prisjetimo se Allahove blagodati u njihovom postojanju i dan danas među nama. Prisjetimo se kolika je velika Allahova blagodat što nam je dao još uvijek naše roditelje da žive među nama, da žive s nama. Kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, roditelj predstavlja srednja vrata dženneta. Pa prihvati se tih vrata, čuvaj ta vrata, budi kod njih ili ih ostavi, kako hoćeš. Pa ta vrata džennetska, dokle god su naši roditelji živi među nama, dokle god im možemo činiti dobročinstvo, ta vrata dženneta su nam otvorena. Kada oni umru, kada presele, kada odu svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, ta džennetska vrata nam se zatvaraju. Kako su naši prethodnici, kada bi im umrla majka ili babo, na dženazi bi plakali, mnogo plakali. Pa kada bi bili upitani zbog čega plačete, oni su umrli i mi ćemo umrijeti, svi ćemo pomrijeti, svima nama, stvorenjima, propisana je smrt, niko neće vječno živjeti na dunjaluku. Govorili su, ne plačemo zbog toga, mi to dobro znamo, da je svakome od nas smrt propisana, svi ćemo mi umrijeti. Tim plačem zbog toga što su mi danas zatvorena džennetska vrata. Danas su mi zatvorena sa smrću moje majke, moga babe, danas su mi zatvorena jedna od džennetskih vrata. Zato budimo svjesni ove Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati postojanja naših roditelja još uvijek među nama. Zato žurimo i natječimo se, trudimo da što je god moguće više svaki dan činimo dobročinstvo svojim roditeljima. Jedno dijete koje je ostalo jetim, babo i majka poginuli su u saobraćajnoj nesreći. Nastradali su, umrli, poginuli u saobraćajnoj nesreći. Dijete je ostalo malo,
kasnije kada je odraslo, poraslo, upoznat je sa sudbinom svojih roditelja. Šta se desilo njegovim roditeljima? Pa su ga upitali šta bi najviše volio. Šta bi najviše volio? Rekao je, najviše bih volio da me Allah podrži u činjenju dobrih dijela, da uđem u džennet pa da vidim svoje roditelje. Da upoznam svoje roditelje. Najviše bih volio da činim dobra dijela, da me Allah subhanahu wa ta'ala uvede u džennet, da saznam ko su moji roditelji. Da upoznam svoje roditelje. Pogledajte, želje jednog djeteta, malog djeteta, a mi svoje roditelje još uvijek gledamo svojim očima. I mnogi od nas, nakon što ih ugledaju, okrenu glavu. Okrenu glavu i okrenu se od njihovih zahtjeva, njihovih potreba. Nemojmo biti takvi. Budimo svjesni ove Allahove subhanahu wa ta'ala neizmjerno velike blagodati. Pa nastojmo doista koliko smo god u mogućnosti da im činimo dobročinstvo. Prisjetimo se da sa zadovoljstvom naših roditelja i Allah subhanahu wa ta'ala biva zadovoljan nama. I sa sržbom naših roditelja i Allah subhanahu wa ta'ala biva srdit na nas. Zato ukoliko želimo Allahovo zadovoljstvo i ukoliko želimo spas od Allahove sržbe, požurimo što je god moguće više da činimo dobročinstvo svojim roditeljima. Svakako na tom putu činjenja dobročinstva našim roditeljima, ono što će nam pomoći uz Allahovu dozvolu jeste često mnogobrojno upućivanje dove Allahu subhanahu wa ta'ala. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala pomogne u činjenju dobročinstva naših roditelja. Sve što nam je potrebno, sve što je korisno i što nam je potrebno, to tražimo od našeg gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. A sve ono također što nam je štetno, čega se pribojavamo, također utječimo se od toga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dobročinstvo prema roditeljima jedno je od najboljih dijela kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedno od najdražih dijela Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato obavezno činimo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da nas pomogne u činjenju dobrih dijela našim roditeljima, u hizmećenju, činjenju dobročinstva našim roditeljima, u namazu, nakon namaza, u drugim prilikama, drugim situacijama kada očekivati je da Allah subhanahu wa ta'ala prima našu dovu, primi našu dovu, dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala da oprosti i smiluje se i nama i našim roditeljima, da nas pomogne u činjenju dobrih dijela, u hizmetu našim roditeljima i slično. Također, trebamo dobro voditi računa i o nama samima. Nama samima. Kakvi smo mi? Jer ukoliko želimo da nama djeca čine dobročinstvo, onda činimo i mi dobročinstvo svojim roditeljima. Dakle, ukoliko se budemo prisjećali ovoga, kod nas se često u narodu kaže kako posiješ, tako ćeš i ubrati. Kako uzajmiš, tako će ti se i vratiti. Pa ukoliko želimo da naša djeca nama čine dobročinstvo, onda činimo dobročinstvo i mi našim roditeljima. Ukoliko se pribojavamo, strah nas je, bojimo se da naša djeca budu nam neposlušni i slično, onda čuvajmo se i mi neposlušnosti, nepokornosti našim roditeljima. Kako uzajmimo, tako će nam se i vratiti. I brojna su kazivanja u našoj historiji da mnogi sinovi, kćerke, koji su bili neposlušni, nepokorni prema svojim roditeljima, kasnije su i oni doživjeli neposlušnost, nepokornost svoje djece. Kasnije su i oni doživjeli neposlušnost, nepokornost svoje djece i to samo na dunjaluku. To je na dunjaluku. Šta ih tek čeka na ahiretu zbog neposlušnosti, nepokornosti svojim roditeljima? Kolika ih kazna čeka na ahiretu kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Dakle, ovo su neke metode, neki načini koji će nas uz Allahovu subhanahu wa ta'ala dozvolu pomoći
da činimo dobročinstvo našim roditeljima. Dakle, da razmišljamo o šerijetskim tekstovima iz Kur'ana i hadisa o vrijednostima činjenja dobročinstva svojim našim ili roditeljima. Zatim, da smo svjesni te Allahove subhanahu wa ta'ala neizmjerno velike blagodati koja još uvijek postoji pri nama. Zatim, da sebe stavimo u njihov položaj. Zatim, da prisjećamo se često koliko su naši roditelji žrtvovali za nas. Kada je riječ o dobročinstvu prema roditeljima, zasigurno to dobročinstvo treba činiti i jednom i drugom roditelju, i majci i babi. Međutim, ona koja je daleko, daleko preča dobročinstva, našeg dobročinstva, jeste majka. To dakle ne znači da ne trebamo činiti dobročinstvo i našem babi. Ne. Trebamo činiti i majci i babi, međutim, majka je daleko preča našeg dobročinstva. Njoj trebamo mnogo, mnogo više činiti dobročinstvo, tražiti njeno zadovoljstvo i slično, davati joj prednost nad nama samima. Ukoliko se sukobi naredba njena i babina, onda dakle dati prednost njoj i slično. Jer je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je došao jedan čovjek, ashab, došao je Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam i rekao: Allahov poslaniće, ko je najpreči od ljudi, od svih ljudi, ko je najpreči na moje lijepo ponašanje? Pa je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: tvoja majka. Čovjek je upitao nakon nje: ko? Pa je rekao: tvoja majka. Dobro, nakon majke ko? Rekao je: tvoja majka. Tri puta: tvoja majka, tvoja majka, tvoja majka. Nakon toga, kada je čovjek četvrti puta upitao, a ko nakon nje, Allahov poslaniće, rekao je: tvoj babo, tvoj otac. Zašto tri puta data je prednost majci nad ocem? Zbog toga što nas majka u svome stomaku nosi, s mukama nas rađa i također u tegobi nas doji, hrani. Odriče se mnogo čega. Noću ne spava da bismo mi spavali. Gladna je da bismo mi bili siti. Žalosti se da bismo mi bili sretni i slično. Zato dakle majka ima pravo na naše dobročinstvo, ima veće pravo na naše dobročinstvo. Trebamo činiti dobročinstvo svojim roditeljima što je god moguće više, i ocu i majci, za vrijeme njihova života i nakon njihove smrti. Dobročinstvo prema roditeljima ne prestaje. Trebamo biti dobročinitelji kako za vrijeme njihova života, isto tako nakon njihove smrti. Šta sve činiti tokom njihovog života? Kako, na koji način činiti im dobročinstvo? Zatim, kada umru, zar je moguće i dalje činiti im dobročinstvo kada odu sa ovoga svijeta? Moguće je činiti im dobročinstvo? Moguće. O tome, uz Allahovu dozvolu, upoznajmo se u našoj narednoj emisiji. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što čuju iz Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će obožavati samo njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, slijediti samo njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasalam, a zatim činiti dobročinstvo svojim roditeljima. Da nas učini od onih koji će tražiti zadovoljstvo svojih roditelja, davati prednost njima nad nama samima. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti i meni i vama, i mojim i vašim roditeljima, i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallillahuma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu, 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 Allah, Allah.